Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu. Na koronavirus pozitivno je još 28 osoba iz Pirotskog okruga, a 4595 u celoj Srbiji. To su zvanični podaci. Ne raste samo broj pozitivnih, već i broj hospitalizovanih osoba. Podaci pokazuju da veliki broj hospitalizovanih zahteva lečenje u jedinicama intenzivne nege. Na lečenju u opštoj bolnici Pirot trenutno su 23 pacijenta. Kakva je situacija u bolnici, čućete pored ostalog u večerašnjoj emisiji. Sa direktorom opšte bolnice Pirot, doktorom Goranom Petrovićem, razgovarala je Ana Filipović-Gokić. Govorit ćemo i o programu reforme lokalnih javnih financija. Predstavnici lokalnih samouprava okruga potpisali su danas memorandum o razumevanju sa predstavnicima ovog programa. Čućete šta i o gasovodu koji će povezati Niš i Sofiju, kažu u gradskoj toplani Pirot, kakav je značaj ovog gasovoda za samu toplanu, ali i za čitav grad. Govorit ćemo i o akciji saobraćajne policije, Agencije za bezbednost saobraćaja, Veži pojas, ne prekidaj život. Upis dece u vrtiće počinje 1. aprila, čućete kako će se odvijati ove godine, ali i da li ima zaraženih koronavirusom među zaposlenima u ovoj ustanovi i koje preporuke bi u aktualnoj situaciji trebalo da poštuju roditelji i staratelji. Saznaćete i kako je planirano se ove godine organizuje takmičenje Srbije u ritmu Evrope i koju zemlju će na ovom takmičenju predstavljati deca iz Babušnice. To su samo neke od tema. Predlažem da ostanete uz naš program narednih 30 minuta, 10 dana na početku. Opšta bolnica Pirot i dalje u COVID sistemu. Potpisan memorandum o razumevanju sa lokalnim samoupravama okruga o realizaciji programa Reforma lokalnih financija 2. Gradska toplana Pirot spremna da se odmah priključi na gasovod Niš-Sofija. Beko parne stanice po super ceni. Tehnomedia.rs. Kad ugledaš krov svoje kuće, znaš da je tu tvoj dom. To je mesto gde voliš, rasteš, stvaraš i planiraš. Razmisli, da li je svaki posetilac gost? Da li je ova veština koja ti je potrebna? Da li ovako zamišljaš letovanje? Da li je komšija raspoložen za kafu? Ko ti čuva kuću? Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Svaki deseti stanovnik Pirota je u stanju socijalne potrebe. Preko 20% stanovništva su ljudi stariji od 65 godina. Ne postoje precizni podaci o broju samohranih roditelja, kao ni o broju osoba sa smetnjama u razvoju. Čak 90% Roma u Pirotu je nezaposleno. Pojedine kategorije stanovništva nevidljive su u lokalnoj zajednici. Podizanje kvaliteta života licima koja su u stanju socijalne potrebe višestruko je značajno kako za njih same, tako i za bliže okruženje i širu društvenu zajednicu. Podržite inicijativu da svako dobije svoje mesto pod suncem. Beko parne stanice po super ceni. Tehnomedia.rs. Na samom početku čućete poslednje podatke o epidemiološkom stanju. Koronavirus potvrđen je kod još 28 osoba iz Pirotskog okruga. 13 iz Pirota, 7 iz Dimitrovgrada, 1 iz Babušnice i 7 iz Bele Palanke, navodi se u saopštenju Zavoda za javno zdravlje. Prema podacima Zavoda povećao se procenat pozitivnosti na PCR testiranju. Pozitivnih je, navodi se, između 30 i 50% od ukupnog broja testiranih. Na PCR analizu danas je poslato 36 uzoraka u Nišku laboratoriju Vatreno oko. Mera kućne izolacije naložena je za 53 osobe, ukinuta za 13. U COVID ambulanti Doma zdravlja Pirot juče je obavljeno 149 pregleda, od toga 96 kontrolnih. Epidemiolozi situaciju u Dimitrovgradu, Beloj Palanci i Pirotu ocenjuju nepovoljno, dok je, navode, u Babušnici nesigurna sa tendencijom prelaska u nepovoljnu. Intenzitet prenošenja virusa u populaciji je visok, navodi se u saopštenju, i naglašava da je neophodno poštovanje mera prevencije na suzbijanju širenja virusa.
Dodaje se da je pored primjene svih mera za održavanje epidemiološke situacije pod kontrolom ključna i vakcinacija. Prema podacima Zavoda, od početka masovne imunizacije do 10. marta u okrugu je vakcinisano 14.837 osoba, od kojih je 8.240 primilo i drugu dozu vakcine. Prema zvaničnim podacima, preminule su još 24 osobe od posljedica COVID infekcije u Srbiji. Od posljednjeg preseka stanja u zemlji registrovano je 4.595 novozaraženih, a testirano je 17.049 osoba, navodi se na sajtu Ministarstva zdravlja. Na respiratorima je 213 pacijenata, dok je ukupno hospitalizovano 4.359. Sednica kriznog štaba najavljena je za sutra. Prema rečima premijerke Ane Brnabić, biće razmatrano usvajanje novih mera koje će važiti za vikend. U opštoj bolnici Pirot trenutno su sa sumnjom na COVID infekciju i sa COVID infekcijom 23 pacijenta. Za razliku od COVID bolnica u Srbiji, broj prijema u Pirotskoj bolnici stagnira prethodnih dana, rekao je za televiziju Pirot direktor opšte bolnice Pirot, dr. Goran Petrović. U narednim minutima čućete, pored ostalog, kakva je situacija u bolnici, da li ima i koliko ima zaraženih među medicinskim radnicima, koliko je radnika angažovano u COVID sistemu, koliko je njih na ispomoći u kliničkom centru Niš. O svemu tome za našu televiziju govorio je direktor bolnice dr. Goran Petrović. Sa njim je razgovarala Ana Filipović-Gokić. Ceo svet, ali i Srbija, ulazi u drugu godinu epidemije koronavirusa. Zdravstveni sistem se bori na sve moguće načine. Još uvek i nemamo tačan podatak da li je ovo kraj trećeg talasa ili, da kažemo, negde nastavak trećeg talasa epidemije ili ulazimo u četvrti talas. O tome kakva je situacija u Pirotu, u opštoj bolnici, razgovaramo sa direktorom opšte bolnice Pirotu, doktorom Goranom Petrovićem. Doktore Petroviću, negde smo se svi nadali da će moj izaći iz epidemije, međutim epidemije ne traju tako kratko. Situacija u Srbiji se pogoršava kada je broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja u pitanju i broj preminulih raste posljednjih dana. Mi smo jučer razgovarali sa doktorkom Radmilom Zec da vidimo kakva je epidemiološka situacija. Evidentno je da se povećava broj novopotvrđenih slučajeva, ali da vidimo kakva je situacija u opštoj bolnici Pirotu u ovom trenutku. Pa kao što ste rekli, mi smo sada u početku stvarno druge godine epidemije. Navikli smo se da svaki talas ima uzlazni krak, ima svoj plato i silazni krak, međutim ovog puta nam se malo i epidemiologija poremetila, tako da da li smo sada u četvrtom talasu ili je to rep trećeg talasa, jednostavno nismo sišli silaznim krakom onako kako smo očekivali i kako je trebalo da se desi. Aktivnost virusa u populaciji je povećana, da li je to stari virus, da li su to novi mutacije virusa, to je već stvar struke koja se time bavi, koja će dati svoje mišljenje u periodu posle određenih ispitivanja. Ono što je bitno za Pirotski okrug da imamo blago povećanje broja pregleda, da imamo blago povećanje i broja prvih pregleda, ali da nam prijemi za sada još uvek ne prate broj povećanja pregleda. Tako da u proseku mi imamo 2 do 3 prijema dnevno. U posljednjih 20 dana imali smo samo 2 pika, jedan dan 6 prijema, jedan dan 5 prijema. Za sve ovo vreme smo pratili broj prijema, broj otpusta, tako da se držimo na nekoj cifri između 18 i 25 bolesnika. Trenutno u bolnici imamo 23 bolesnika, 17 njih iz Pirota, 4 su iz Dimitrova, 1 iz Babušnice i 1 pacijent iz Niša. Da li su oni na kiseoničkoj potpori, kakav tretman se ovde primenjuje? Mi koristimo sve oblike tretmana i u opštoj bolnici Pirot se primaju samo pacijenti sa teškom kliničkom slikom zbog potrebe pružanja zdravstvene zaštite. Znači, ceo sistem zdravstvene zaštite u Pirotskom okrugu je uključen, počevo od Zavoda za javno zdravlje koji se bavi javnim zdravljem i koji je glavni koordinator sa lokalnom samoupravom oko vakcinacije. Nakon toga Dom zdravlja radi primarnu zdravstvenu zaštitu i sve ono što je potrebno trijažu, a bolnica Pirot kao ustanova sekundarnog ranga bavi se lečenjem, odnosno zbrinjavanjem pacijenata. Od ovih 23 pacijenata koji trenutno imamo, 18 je na kiseoniku, 2 su na high flow povećani protok, jedan je pacijent na 40 litara, drugi na 60 i trenutno imamo jednog intubiranog pacijenta.
Posle godinu dana, pretpostavljam da, a i vidim po ovim tabelama koje držite u rukama, pretpostavljam da je napravljena jedna vrsta preseka. Šta je sve urađeno za minuli godinu dana? Koliko je pacijenata prošlo? Koliko ste imali zaraženih zdravstvenih radnika? Kakva je trenutna situacija? Pretpostavljam da je tu i brojka. Koliko je preminulo pacijenata? To nas negde sve zanima. Cifre nekad ne prikazuju ni realno stanje u potpunosti, ali ajde da čujemo. Da krenemo najprej od vaših zaposlenih. Kakva je trenutna situacija? Imate li ljude u izolaciji? Imate li bolesne od COVID-a? Kako ste organizovani u ovom trenutku? Mnogo manji broj, rekli ste, i prijema i pacijenata u odnosu na novembar i decembar prošle godine, kada smo imali taj najveći pik do sada. Pa, što se tiče naših radnika, radnika opšte bolnice Pirot, mi trenutno imamo 9 pozitivne medicinske sestre i 2 pozitivna nemedicinska radnika. Na našu sreću svi lekari su trenutno negativni, što nam omogućava lakše funkcionisanje. Što se tiče upućivanja lekara ustanove višeg ranga, trenutno iz opšte bolnice 3 lekara u kliničkom centru, univerzitetskom kliničkom centru u Nišu, 2 anestezijologa i 1 lekar na specijalizaciji iz anestezije. Zbog povećanog obima posla u COVID bolnici Kruševcu, povećana je potreba za kadrom, tako da sve bolnice iz našeg okruga, odnosa sa juga Srbije, daju svoje kadrove koji popunjavaju i Kruševac i klinički centar Niš. Mi imamo trenutno 3 ekipe koje se bave, da tako kažem, COVID-om. Imamo COVID jedinicu na 4. spratu, da imamo opredeljeno 48 mesta. Imamo COVID prijemnu triježnu jedinicu u prostoru ATD-a i imamo ekipu koja se bavi sprečavanjem, kako mi to stručno zove, odnosno ekipu na vakcinaciji, koja u fizikulturnoj sali tehničke škole obavlja vakcinaciju i revakcinaciju naših građana. Kada spomenuste vakcinaciju, kako ide vakcinacija zdravstvenih radnika, vaših zaposlenih? Svi zdravstveni radnici koji su bili zainteresovani, njih oko 300 su vakcinisani, najveći broj zdravstvenih radnika je i revakcinisan, što nama daje mogućnost da možemo bolje i lakše da funkcionišemo. Naime, svi radnici koji su vakcinisani i gde je prošlo najmanje 2 nedelje posle Pfizerove, odnosno 3 posle kineske vakcine, a imamo i radnike koji su prošli od revakcinacije mesec dana, oni se, prema njima je veća tolerancija, odnosno oni nastavljaju da obavljaju svoje poslove iako imaju kontakt sa pozitivnom osobom ili ako imaju pozitivnog člana porodice. Ono što takođe treba pomenuti je koliko je ljudi preminulo sa ili od posledica COVID-a od, da kažemo, negde početka epidemije. Godinu dana je zaista dug period. Imate li tu cifru? Od ulaska opšte bolnice u COVID sistem, znači od 29. novembra, 138 ljudi je preminulo u opštoj bolnici Pirot iz celog okruga. U periodu od 25.11. mi smo prestali bukvalno da šaljemo naše građane u Nišu, jer se tada je krenuo taj treći talas i to je bio veliki pritisak na zdravstveni sistem. Iz tog razloga je i bolnica ušla u COVID sistem. Mi smo od tada poslali iz opšte bolnice Pirot samo 2 pacijenta. Oba pacijenta su otišla zbog komplikacija, da tako kažem, ne zbog ugroženosti plućne funkcije i potrebe za respiratorom, već jedan pacijent je otišao zbog akutne bubrežne slabosti i potrebe dijalize i plasiranja centralnog venskog katetera, a poremećenog statu faktora koagulacije, i drugi pacijent je otišao zbog upale srčane maramice radi dopunskog ispitivanja i dopunskih pregleda. Sve ostale pacijente smo zbrinjavali u našoj bolnici, tako da su naši građani jedan problem manje imali, odnosno nisu morali da se odvoze ni za Niš, ni za Kruševac, a samim tim je bilo lakše dostaviti sve ono što im je potrebno, jer naše službe i portiri i medicinske sestre 2 puta dnevno odnesu sve što je potrebno pacijentima. Vi ste dalje u COVID sistemu i to je negde važno napomenuti, da postoji ta crvena zona, zelena zona. Bilo je tu dosta polemika i minulih meseci koliko je moguće ne mešati, da kažemo, te dve zone i ta dva područja. Znači, postoje određeni protokoli kako se dolazi u bolnicu. Naravno, tu je i ova ATD ambulanta gde odlaze, ali tako, COVID sumnjivi pacijenti, tu je prijemno gde se radi sa ne-COVID pacijentima. Još jednom da pomenemo koliko je važno da i negde svi građani poštuju te protokole. To isto važi
i za dom zdravlja. Zna se kako se odlazi u ne-covid ambulantu, zna se kako se odlazi na vakcinaciju, kako se odlazi u covid ambulantu. Da spomenemo kako to funkcioniše kada je opšta bolnica u pitanju. Opšta bolnica Pirot ima građevinske probleme oko organizacije tih puteva, kako bi rekli, i zona. Mešanje crvene i zelene zone ne postoji u opštoj bolnici Pirot. Postoje mešanja u putevima jer mi ne možemo da napravimo nove hodnike, niti možemo da pravimo protivpožarne stepenice sa strane, niti na bilo koji način. Međutim, ako krenemo od definicije slučaja, od definicije kontakta, to znači da trebate sa nekim ko je pozitivan da budete u kontaktu najmanje 15 minuta u zatvorenom prostoru bez lične zaštitne opreme, na rastojanju manjem od metar i po. Ta definicija slučaja kontakta isključuje mogućnost prolaska kroz jedan hodnik da se neko zarazi. Svi koji prođu kroz hodnik, hodnici opšte bolnice su veliki, uredno se provetravaju, postoje leva, desna strana kako smo uspeli da uradimo, odnosno crveni put i zeleni put, tako da je mešanje pacijenata u prostorima crvene i zelene zone nikakvo, a mešanje postoji u hodnicima, što mi ne možemo da izbegnemo, ali vođenjem mera epidemioloških i pridržavanjem tih mera, mi za sada nismo imali ni jednog pacijenta koji je prošao hodnikom da je zaražen, nismo imali ni jednog operisanog pacijenta koji je vožen u operacionu salu da je zaražen i nismo imali transmisiju među radnicima time što su bili u nekom hodniku ili u nekom liftu. Organizacija postoji ovde ispred i JATD ambulanti prijemnog, postoji, da kažemo, precizno definisano ko, gde i odakle ulazi, to je takođe važno napomenuti. Tako je, ulaz u opštoj bolnici Pirot trenutno ima dva puta, crvenu zonu i zelenu zonu. Crvena zona je zona koja pripada službi za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja, kako naši građani kažu prijemno, i imamo crvenu zonu gde su pacijenti koji dolaze na preglede i prve preglede po preporuci lekara primarne zdravstvene zaštite, odnosno ATD, COVID ambulanti u domu zdravlja. Nadalje, u opštoj bolnici Pirot, zbog građevinskih radova, naišli smo na problem oko parking prostora, zbog nepropisnih parkiranja velikog broja i građana, i pacijenata, i naših radnika, u jednom periodu su sanitetske službe, odnosno kola hitne pomoći, hitne službe Pirota i domova zdravlja Dimitrovac, Babušnica i Bela Palanka imali strašan problem oko prevoza i dopremanja pacijenata u službi za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja. Iz tog razloga je u opštoj bolnici, kao i u svim bolnicama u Srbiji, aktivirana rampa koja ovde duže vremena postoji, ali ovog puta smo bili primorani da spustimo rampu da bismo omogućili nesmetan protok hitnih i pacijenata kojima je potrebno zbrinjavanje po stepenu hitnosti. Svi ostali pacijenti odlaze sa uputima koje imaju u poliklinički deo, a pacijenti koji se imaju potrebe za hitnom pomoći su u obavezi u skladu sa organizacijom rada da se jave hitnoj službi Doma zdravlja Pirot. Hitna služba Doma zdravlja Pirot ima stacionarnu ekipu i ima mobilnu ekipu. Ukoliko je pacijent težak, mobilna ekipa odlazi do njegove kuće, zbrinjava ga i dalje se ponaša u skladu sa medicinskom doktrinom ili ga upućuje izabranom lekaru da dalje preglede i ispitivanje i terapije ili ga službenim vozilom dovozi u opštu bolnicu Pirot gde se nastavlja procedura. Ostali pacijenti koji mogu da stignu do bolnice mogu da stignu i do službe hitne medicinske pomoći. Tamo će se ukazati prva pomoć, tamo će se doneti odluka gde pacijenti idu. U radno vreme takvi pacijenti se upućuju u polikliničkom delu u radno vreme ambulante, van radnog vremena ambulante oni idu u službu za prijem i zbrinjavanje urgentnog stanja. Parkiranje tih vozila je, kao što je uvek bilo, ispred prijemne službe, pored stepeništa, odlaze u prijemnoj službi, po protokolu javljaju se osoblje prijemne službe, zavisnosti od stepena težine osoblje prijemne službe doneće odluku kako će pacijent da dođe. Da li će doći peške, da li će doći kolicima, da li će se omogućiti autu da priđe službi da bi se pacijent zbrinuo. Hvala vam, doktor. Hvala i vama.
Odbornici Gradske skupštine zasedeće sutra. Na sednici Skupštine grada odlučivaće o rebalansu budžeta, planu kapitalnih investicija, ali i programu mera sprovođenja poljoprivredne politike. Na dnevnom redu su i odluke o pristupanju izradi lokalnog akcionog plana zapošljavanja i operativnog plana odbrane od poplava za vode drugog reda na teritoriji grada Pirota za ovu godinu. Sednica počinje u 10 sati, a direktan prenos je na našem programu. Predstavnici četiri lokalne samouprave Pirotskog okruga potpisali su danas memorandum o razumevanju sa predstavnicima programa Reforma lokalnih financija 2, kroz koji se pruža stručna pomoć za 48 lokalnih samouprava. Ovaj projekat podržava vlada Švajcarske. Predstavnici četiri lokalne samouprave u Pirotskom okrugu u Gradskoj upravi Pirota potpisali su danas memorandum o razumevanju sa predstavnicima programa RELOF 2, koji podržava vlada Švajcarske. Reč je o programu podrške u reformi lokalnih javnih finansija i boljem nadzoru nad radom lokalnih javnih preduzeća i energetskoj efikasnosti. Ovaj projekat reforme lokalnih finansija pruža stručnu pomoć za 48 jedinica lokalne samouprave. Memorandum su potpisali gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, predsednica opštine Babušnica Ivana Stojičić, zamenik predsednika opštine Dimitrovgrad Zoran Gerov, zamenik predsednika opštine Bela Palanka Miroslav Marinković i direktorka ovog programa Ana Jolović. U ime švajcarske vlade svim prisutnima se obratio Derek George, zamenik direktora Kancelarije za saradnju švajcarske ambasade u Beogradu. Švajcarska vlada uvek se trudi da pomogne lokalnim samoupravama, jer su upravo lokalne samouprave u bliskom kontaktu sa građanima. One najbolje prepoznaju njihove potrebe i to je najbolji način da se narodne pare troše u javnom interesu. To se pre svega odnosi na javna preduzeća, upravljanje strujom, vodom, otpadom. Sve to donosi napredak i u privredi i svim drugim oblastima života. Tada građani veruju lokalnim samoupravama i svi su na dobitku. Zato vlada Švajcarske podržava ovaj projekat. U projekat je uključeno i Ministarstvo privrede Republike Srbije. Zaduženo je za nadzor nad javnim preduzećima. Poslednja komponenta koja jeste u nadležnosti Ministarstva privrede je jako važna kako za celu državu, tako i za jedinice lokalne samouprave kao osnivače koje moraju da nauče kako da upravljaju preduzećima koje su osnovali i kako bi ta preduzeća poslovala uspešnije u cilju pružanja boljih usluga privredi i građanima. Grad Pirot je učestvovao u prvoj fazi projekta RELOF i iskustva su izuzetno pozitivna. Kroz projekat RELOF-a i kroz saradnju sa njima smo zaista unapredili ljudske kapacitete znanja, primjena nekih softverskih alata u analizi, u određivanju sredstava prema budžetskim korisnicima, naročito prema indirektnim budžetskim korisnicima, dakle to je deo koji se odnosi na finansijsku kontrolu i upravljanje. I unapredili smo ne samo znanja u našoj gradskoj upravi, nego i znanja ljudi koji su u našim ustanovima, naročito, rekao sam, kod indirektnih budžetskih korisnika. Ponudili smo, naravno, saradnju opštinama iz okruga, zbog toga što oni ili nisu ili su tek u procesu uspostavljanja svoje interne revizije, da znaju šta je to interna revizija, kako se sprovodi, kakve su koristi od interne revizije. O detaljima projekta RELOF 2 govorila je direktorka projekta Ana Jolović. RELOF 2 projekat trenutno podržava 48 gradova i opština, 4 ministarstva, Nacionalnu akademiju za javnu upravu i autonomnu pokrajinu Vojvodina. U sledećim oblastima to su finansijsko upravljanje i kontrola, interna revizija, nadzor nad javnim preduzećima i uvođenje nekih inovativnih finansijskih mehanizama, poput recimo ono koji sada postaje sve popularniji, a to su mere energetske efikasnosti i podrška merama energetske efikasnosti kada su u pitanju domaćinstva. Kroz projekat RELOF 2 gradovi i opštine će dobijati pomoć u pogledu primene propisa od eksperata RELOF-a, kao i pomoć u dobijanju mehanizama i alata koji će doprineti boljem radu javnih preduzeća. U narednih nekoliko meseci biće uređeni softver koji će omogućiti umrežavanje javnih preduzeća i lakši nadzor nad njima. Kada softver bude završen, sledi period testiranja i nakon toga obuka korisnika softvera u lokalnim samoupravama. Potpuna primjena softvera bi u praksi trebalo da zaživi tokom 2022. godine.
Grad Pirot raspisao je javni poziv za dodelu pomoći preduzetnicima i mikro i malim privrednim društvima subvencionisanjem kamata na kredite poslovnih banaka. Za ova kreditna sredstva mogu da apliciraju poslodavci čija pretežna delatnost nije registrovana u okviru primarne poljoprivredne proizvodnje i trgovine. U pitanju su investicioni krediti sa rokom dospeća do 36 meseci, prevashodno namenjeni za ulaganje u poslovni prostor, nabavku mašina, alata i opreme. Realizacija subvencionisanih kredita sprovodit će se preko Kredit Agricole banke i Poštanske štedionice sa kojima grad Pirot ima potpisane ugovore o poslovno-tehničkoj saradnji. Dodatne informacije o pozivu zainteresovani mogu da potraže u Kancelariji za lokalni i ekonomski razvoj i pomenutim bankama, dok potrebnu dokumentaciju za prijavljivanje mogu da preuzmu sa zvanične internet stranice grada www.pirot.rs, navodi se u saopštenju Klera. Gradski odbor pokreta socijalista u saopštenju za javnost navodi, pored ostalog, da je istrajna borba protiv organizovanog kriminala u Srbiji naročito intenzivirana dolaskom Aleksandra Vulina na čelo Ministarstva unutrašnjih poslova. U saopštenju se dodaje da je borba protiv kriminala jedan od prioriteta rada predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i ministra Vulina. Gradski odbor pokreta socijalista pruža punu podršku predsjedniku Srbije i ministru unutrašnjih poslova koji su, kako navode, rešeni da uspostave, održavaju i brane pravni sistem vrednosti koji se zasniva na vladavini prava, reda i zakona. U nastavku govorimo o grejnoj sezoni. Grejna sezona privodi se kraju. U Pirotu se za sada sve odvija bez problema. To je za našu televiziju rekao direktor toplane Bratislav Ćirić. Pred njima je mnogo posla i po završetku sezone, ističe Ćirić i dodaje da je od posebnog značaja informacija da će se graditi gasovod koji će povezati Niš i Sofiju. Vest o objavljivanju tendera za izbor izvođača radova na gasovodu Niš-Dimitrovgrad, kojim su Evropska unija i Srbija napravile prvi korak ka realizaciji velikog infrastrukturnog projekta koji će značajno povećati količinu gasa koji se isporučuje domaćinstvima u Srbiji, obradovala je gradsku toplanu koja je još početkom prošle godine kao primarni energent počela da koristi komprimovani gas. Bratislav Ćirić, direktor ovog javnog preduzeća za televiziju Pirot, kaže da će direktna veza sa gasovodom mnogo značiti Pirotu. To je dobra vest i za grad Pirot i za privredu Pirota, na kraju krajeva i za gradsku toplanu Pirot. Vi znate da smo početkom prošle godine krenuli sa komprimovanim prirodnim gasom kao energentom u gradskoj toplani Pirot, znači prilagodili smo kompletnu instalaciju, kompletna postrojenja za korišćenje gasa. Mi željno očekujemo i nadamo se da će to što pre da bude, da prođe ta interkonekcija i da se mi kao gradska toplana priključimo na taj gasovod. Kažem opet, mi smo potpuno spremni, celokupna naša instalacija i postrojenja su prilagođeni tome, tako da kada bi bude prošao gasovod, mi ćemo svakako se priključiti na njega i koristit ćemo gas. Gasna interkonekcija smanjuje troškove toplani na dopremanju gasa koji koristi, kaže Ćirić i dodaje da se nada da se cena gasa na tržištu neće menjati. Nećemo imati troškove dopremanje gasa, iznajmljivanje ovih trejlera u kojima se sada nalazi taj komprimovani prirodni gas. Vidjet ćemo kako će se cena gasa kretati u narednom periodu i u periodu kada taj gasovod bude završen, kakva će cena gasa biti tada. Što se tiče gasa, od prošle godine imamo blago smanjenje cene gasa, međutim, evo, ja i pratim te neke, da kažem, svetske trendove, vidi se da polako i nafta i sva ta berzanska roba polako imaju povećanje cene, to se još uvek ne odražava na gas koji mi koristimo. Koliko ja znam, treba par meseci dok se taj efekat ne prenese na nas koji koristimo taj gas. Za sada je stabilno, za sada imamo sve indicije da ćemo do kraja grejne sezone zadržati ove cene i mislim da je to jedna dobra vest i mi ćemo se truditi da čak i pri povećanju cene energenta dok god možemo smanjivati naše troškove kako bi ostali na ovim cenama koje sada koristimo. Planirani kapacitet gasovoda koji će povezati Niš i Sofiju omogućit će transfer od 1,8 milijardi kubnih metara gasa godišnje. Očekuje se da gasovod počne da se gradi tokom ove, a da se izgradnja završi 2023. godine. Projekat će biti finansiran bespovratnim sredstvima iz IPA fonda Evropske unije u iznosu od 49,6 miliona evra. Realizacija projekta finansira se iz kredita Evropske investicione banke sa 25 miliona evra. Uskoro se očekuje i potpisivanje ugovora. Saobraćajna policija i Agencija za bezbednost saobraćaja ove nedelje realizuju akciju Veži pojas, ne prekidaj život. Akcija se realizuje u saradnji sa mrežom saobraćajnih policija Evrope.
Veži pojas, ne prekidaj život. Jasna je i direktna poruka iz stoimene akcije građanima. Sigurnosni pojas je, podsećaju iz policije, potrebno pravilno vezati čim se uđe u vozilo. Bitno je koristiti pojas na pravilan način, to jest na onaj način koji je proizvođač vozila predvideo. To podrazumeva znači da pojas prelazi preko ramena i da se kopča, znači pravilno zakopča. Kada se koristi mobilni telefon u toku vožnje, smanjuje se percepcija, pokazuju istraživanja, a to može biti uzrok saobraćajnih nezgoda. Telefon je dozvoljeno koristiti pod uslovom da se koriste uređaji koji omogućavaju telefoniranje bez korišćenja ruku. To kod nas, to jest u Srbiji, je jako retko slučaj, znači ljudi uglavnom koriste telefon i toga koriste bez upotrebe tih sredstava, to jest slušalica raznih, što je razlog da ih mi sankcionišemo. A sankcije su novčane. Iznos je isti i za nevezivanje pojasa i upotrebu mobilnog telefona, 10.000 dinara. Ukoliko se kazna plati u roku od 8 dana, plaća se polovina ove sume. Cilj ove akcije je i podizanje svesti građana o poštovanju propisa pri prevozu dece. Pre svega, deca mlađe od 12 godina ne smeju da se prevoze na prednjem redu sedišta, to jest na suvozačkom mestu. Dalje, deca niže od 135 cm moraju da se prevoze u odgovarajućem sedištu, pritom to sedište mora da bude proizvedeno od strane proizvođača koji za to ima odobrenje, znači da budu homologovana, i takva sedišta se mogu koristiti na prednjem sedištu i na zadnjem sedištu. E sad, tu postoji razlika. Na prednjem sedištu, ukoliko se koristi, to sedište za detetu, bezbednostno sedište za dete, mora da bude okrenuto suprotno od smera kretanja i u njemu mogu da se prevoze deca koja nisu starija od 3 godine. A na zadnjem sedištu mora da, znači, da bude okrenuto u smeru kretanja. Takođe, deca koja su starija od 4 godine mogu da se prevoze u takozvanim bumperima, to jest podmetačima koji su takođe specijalno proizvedeni za tu namenu, i ona u tom slučaju ne može da se nalaze u sedištu, nego sede na tom podmetaču i moraju biti vezana sigurnosnim pojasom. Takođe, u tom slučaju mora da postoji i naslon za glavu na tom sedištu gde se dete prevozi. Ovu akciju širom Evrope u isto vreme realizuje mreža saobraćajnih policija. Akciju u Srbiji Ministarstvo unutrašnjih poslova realizuje u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja. U nastavku govorimo o aktuelnostima u preškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj. U ovoj preškolskoj ustanovi od 54 vaspitne grupe, 3 su u izolaciji, 2 grupe skraćenog boravka i jedna starija jaslana grupa vrtića Lane, jer je vaspitačica koja radi u ovim grupama pozitivna na COVID-19. Još jedna vaspitačica koja je sa njom bila u kontaktu je u izolaciji i izjavila je za televiziju Pirot direktorka preškolske ustanove Čikajova Zmaj Olivera Vukovojac. Ona je dodala da se reagovalo na vreme i da nema prijavljenih slučajeva obolevanja dece i roditelja iz tih grupa. Međutim, prema njenim rečima, poslednjih dana povećava se broj roditelja koji su obavestili predškolsku ustanovu da su pozitivni na koronavirus, a čija deca pohađaju vrtić. U poslednjoj nedelji mi imamo već 7 roditelja iz različitih vrtića i svih 6 vrtića praktično koji su prijavili da su COVID pozitivni, a dovodili su decu u vrtić, tako da praktično samim tim apelujem i na roditelje da vode računa, da nikako ne dovede decu koja imaju bilo kakve simptome respiratornih infekcija. Ukoliko u porodici je neko ima neke simptome respiratornih infekcija, ne bi trebao da dovodi dete u vrtić sve dok ne ustanovi da li je COVID pozitivan, odnosno dok ne dobije rezultat testa. I ukoliko je bilo koji iz porodice imao kontakt sa COVID pozitivnom osobom, takođe ne bi trebali da dovode decu u vrtić. Upis dece u vrtiće preškolske ustanove Čikajova Zmaj počinje 1. aprila i trajeće do 15. Upis se obavlja isključivo elektronskim putem preko usluge e-vrtić na sajtu e-uprave. Na ovom sajtu biće dostupna sva uputstva neophodna za postupak upisa. Također, roditelji i staratelji sve dodatne informacije i obaveštenja o upisu mogu da potraže i na sajtu preškolske ustanove Čikajova Zmaj. U saopštenju se navodi da će na sajtu biti istaknuta mail adresa za komunikaciju, kao i kontakt osobe zadužene za
pružanje podrške prilikom upisa. Na sajtu ustanove od 26. do 29. marta biće objavljen plan upisa, odnosno broj slobodnih mesta za upis dece u vrtiće. I ove godine u više od 20 gradova i opština biće organizovano takmičenje Srbije u ritmu Evrope, odnosno iz više od 20 gradova i opština učestvovaće deca u ovom takmičenju. Među njima je ekipa iz Babušnice. Svaka ekipa predstavlja jednu evropsku državu. Danas je saopšteno koju će zemlju predstavljati deca iz Babušnice. Španija. To je država koju će deca iz Babušnice predstavljati na ovogodišnjem takmičenju Srbija u ritmu Evrope. Pesmu Amaneser, koju je pevačica Edurne pevala na Eurosongu 2015. godine, pevaće Anđela Stanimirović. I zadovoljna sam i daću sve od sebe da pobedim. Devetočlanoj ekipi koja je izabrana na audiciji predstoje višemesečne vokalne i plesne probe i druge pripreme pred sam nastup. Anđelu će na sceni plesom pratiti vršnjaci iz folklornog ansambla. U ekipi je i Anja Stojičić. Očekujemo da će probe biti zahtevne, mi ćemo se potruditi da se predstavimo u najboljem svetlu. Čuli smo pesmu, jako smo zadovoljni. Nagrada za pobednike ista je kao i prethodnih godina. Koliko pobede? Glasovima žirija Ritma Evrope, glasovima žirija gradova učesnika i SMS-om koji vuče najveći procenat glasanja, otputovaće za Španiju 7 dana. Ove godine najveći broj učesnika do sada. Domaćin festivala je Čačak, čija je ekipa pobedila prošle godine. Model održavanja takmičenja zavisit će od epidemiološke situacije. Nikada do sada nismo imali veći broj gradova, ali kako bismo rekli, ovo je državni projekt od značaja za Republiku Srbiju i ne samo za decu i omladinu, nego i za imidž Republike Srbije prema regionu i Evropi. Sa tim u vezi smo zajedno sa gradonačelnikom grada Čačka odlučili da to bude još veći broj, do sada maksimalnih 24, nikada nismo imali više. Održat ćemo se u septembru 2021. godine, u najgorem slučaju ona tako kako smo se održali i prethodne 2020. snimanjem spotova po Srbiji i u gradu Čačku, a u najboljem slučaju onom našem velikom prepoznatljivom. Velika scena, bina, svetla, rasveta, ozvučenje, publika. Babušnica je prvi put deo ovog takmičenja. Deca iz malih sredina, kao što je Babušnica, retko imaju priliku da učestvuju u ovakvim takmičenjima. Babušnica jeste mala, ali raspolaže veoma raskošnim talentima među mladima, kako u sportu, obrazovanju, nauci, pa evo tako i muzici, plesu i igri. I mi, verujte, imamo velike nade koje polažemo u njih, ali pre svega je tu želja da se oni dobro provedu, za njih će to biti jedno veliko iskustvo. Direktan prenos festivala Srbija u ritmu Evrope biće na Prvoj srpskoj televiziji. Ovo takmičenje podržavaju brojne evropske države kao i Australija i Izrael. Stigli smo do sportskog bloka emisije. Prvenstvo prve lige Istok za rukometašice nastavlja se ovog vikenda za ostalim utakmicama 7. kola prvog dela sezone. Ženski rukometni klub Pirot u subotu dočekuje drugu ekipu Niške na Ise. Utakmica se igra u hali Kej od 18 sati bez prisustva publike. Posle zaista duge pauze od sredine novembra, ovog vikenda ženski rukometni klub Pirot nastavlja takmičenje u prvoj ligi Istok, praktično bez trening utakmica. Ne računajući sparing mečeve sa kolegama iz omladinskog rukometnog kluba Pirot, naše rukometašice u subotu dočekuju na ISU 2. Reč je o zaostaloj utakmici iz prvog dela sezone. Da, na ISU 2 mi smo domaćini, to je utakmica iz jesenjeg dela prvenstva. Da kažem, i igračice i ja željno očekujemo, posegli smo bili za nekim dogovorom oko prijateljskih utakmica, ali nikako nismo mogli da to uskladimo i sa terminom u hali, a i ekipe, znati sami, neki nisu ni imali hale gde da treniraju, malo ova situacija možda i ne dozvoljava da budu te trening utakmice, ali otprilike par puta, eto, muška ekipa nam je izašla u susret da odigramo trening utakmicu i mislim da ćemo spremno dočekati. Bitno je da su sve igračice zdrave. Posle meča sa Nisom 2 sledi dvonedeljna pauza, a potom počinje prolećni deo prvenstva. Igrački kadar ženskog rukometnog kluba Pirot je nepromenjen u odnosu na prvi deo prvenstva.
Treba istaći da je bivša rukometašica našeg kluba, pivot Miljana Đorđević, karijeru nastavila u remisijani iz Bele Palanke. Bez obzira na to, Nina Tošić ističe da su naše ambicije poznate, prvo mesto i plasman u viši rang. Ambicije su prvo mesto, šta će posle dalje biti, to još uvek ne znamo, ali u principu prvaci, jesenji smo prvaci, nadam se da će tako biti i do kraja prolećnog dela prvenstva i da na kraju eto budemo ovaj prvi, znate da se igri bar sa ovom drugom grupom, mislim da i to možemo da prođemo i da eto izborimo plasman u viši rang. Šta dalje, to sad u ovom trenutku ja niti mogu da vam kažem, naravno ja kao trener volela bih da se oprobamo tamo, da bili smo već, ova ekipa to i zaslužuje, ali o tom potom, bitno je da mi idemo korak po korak, da nemamo niti povredu, niti neku zaraženu igračicu, da moramo da trpimo taj karantin. Za ostalu utakmica sedmog kola prve lige Istok, ženski rukometni klub Pirot na ISA 2 igra su u subotu od 18 sati u hali K bez prisustva publike. Snimak celog toka susreta moći ćete da vidite iste večeri na programu televizije Pirot. Uz ostale utakmice i poslednje kola regularnog dela prvenstva druge lige Istok, odbojkaši Pirota poraženi su juče u hali K od ekipe Topličanin 97 iz Prokuplja sa 3-0 u setovima. Naša ekipa prvi deo prvenstva završila je na šestom mestu sa 8 osvojenih bodova i sa ekipama koje su plasirane od 5. do 8. mesta u nastavku sezone borit će se u play-outu za opstanak u ligi. Utakmica 26. kola Košarkaške lige Srbije između Košarkaškog kluba Pirot i Košarkaškog kluba Vršac, koje je trebalo da bude odigrana sutra, odložena je do daljnjeg. Utakmica je odložena zbog toga što je jedan igrač Košarkaškog kluba Pirot zaražen koronavirusom i zato što postoji sumnja da u klubu ima još pozitivnih na COVID-19. Iz kluba obaveštavaju da su testirani svi igrači i članovi stručnog štaba. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja današnje emisije. Meni ostaje da vam zahvalim na pažnji. Naravno, pozivam vas da ostanete uz program regionalne televizije Pirot. Prijetno večer, doviđenje.